Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg opisao je u Davosu situaciju na ratištu u Ukrajini kao izuzetno tešku za Kijev, pošto dugo najavljivana kontraofanziva nije dala očekivane rezultate, a ruske trupe nastavljaju da napreduju širom fronta. Situacija na ratištu je izuzetno teška. Rusi sada napreduju na mnogim linijama fronte i naravno velika ofanziva koju su Ukrajinci pokrenuli prošlog leta nije dala rezultate kojima smo se svi nadali, rekao je Stoltenberg tokom serije Obezbeđivanje nesigurnog sveta u okviru Svetskog ekonomskog foruma. Šef NATO je dodao da se Rusija žestoko bori i napreduje u Ukrajini i da je nikada ne treba podcenjivati. Ukrajinska kontraofanziva počela je 4. juna 2023. Kijev je ubacio u borbu brigade koje su obučili instruktori NATO-a i koje su naoružane zapadnom opremom, uključujući tenkove Leopard i Challenger. Nekoliko zapadnih zvaničnika je također priznalo da ukrajinska kontraofanziva do sada nije bila uspešna. Oružane snage Ruske federacije postepeno, ali konstantno napreduju na raznim delovima fronta, u oblasti Avdejevke, na ratištu oko Severska, u borbama oko Časovog jara na Artjomovskom pravcu i oko Kupjanska. O uspesima oružanih snaga Rusije u intervju u portalu Međunarodna je žizn govorio je savjetnik ministra odbrane Ruske federacije Andriy Iljnitskiy. Prema rečima Iljnitskog, ruska vojska je dva puta porazila ukrajinsku vojsku u prvim mesecima invazije 2022. i u leto 2023. tokom kontraofanzive.